trenutka počelo i drugo poluvreme u meču između Trajala i Kosanice. Rezultat posle prvih 45 minuta 3-0 za domaći sastav, golovima Uroša Vesića 2 i Milana Nikolića. Domaćin je došao do kapitalne prednosti od 3-0 u meču protiv Kosanice, odlične ekipe iz Kuršumlije, koja je odolevala u prvih 30 minuta, ipak u tom 31. nije uspela da sačuva mrežu. Posle lepe akcije Uroš Vesić je uspeo da iskoristi situaciju u 16-tercu da dovede svoj tim u vodstvo od 1-0, koji sada napada po desnoj strani. Evo prilike, Boba Jovanović, nije gol. I ovo nije gol jer je udarac devetke domaćih izblokiran. Lopte u korneru, kolosalna šansa za četvrti pogodak pulena trenera Zorana Ristića u ovom meču. Evo Majdevca, Majdevac prema Džoniju Miloševiću. Mnogo igrača u plavim dresovima i pritisak crno-žute mašinerije iz Kruševca već na samom startu drugog poluvremena. Lopta za Igora Petrovića, Uroš Vesić, Predrag Vujović, kaže mu Urošu Vesiću, kaže njegov kapiten da bude miran i da lagano sada iznesu loptu sa svoje polovine. Evo sastava još jednom, sastava domaćih: Nemanja Ratajac 1, 2 Nemanja Milosavljević, 3 Nikola Milošević, 4 Milan Nikolić, strelac onog predivnog pogotka u prvom poluvremenu, 5 Vladimir Lisinac, 6 Igor Petrović, 7 Nemanja Majdevac, 8 Uroš Vesić, 9 Slobodan Jovanović, 10 Predrag Vujović i 11 Nemanja Cvetić. Kapiten je Predrag Vujović. Imena i prezimena gostujućih futbolera: 1 Bojan Šejić, 2 Nikola Gajić, 3 Filip Arsenijević, 4 Marko Petrović, 5 Bratimir Lukić, 6 Luka Milićević, 7 Stefan Cvetković, 8 Aleksandar Milić, 9 Uroš Pavićević, 10 Marko Popović i 11 Jovan Jovanović. Kapiten je Marko Petrović. Trener gostiju Miroslav Aleksić, trener domaćih Zoran Ristić. Milan Nikolić. Predrag Vujović, Nikola Milošević, ispred Bobe Jovanovića Marko Petrović. Milošević, Majdevac, Nemanja Cvetić, mirni pasovi fudbalera Trajala u samom početku, na samom početku ovog drugog poluvremena. Nema potrebe za nekom prevelikom žurbom, s obzirom na vodstvo 3-0, sigurna prednost ekipe iz Kruševca. Milan Nikolić, prolazi lopta Milana Nikolića, evo Luke Milićevića, Lisinac, Nemanja Cvetić, tandem štopera Lisinac Cvetić, dobro funkcioniše za sada to u ovoj utakmici. Predrag Vujović, Milan Nikolić, nagazio je Milan Nikolić po desnoj nozi u predelu skočnog zgloba desne noge Luku Milićevića, ali podiže se Luka Milićević, bit će sve u najboljem redu. U zoni zapad, 5 razlike u odnosu na Topličanin ima Trajal, bez obzira na ove prve dve nerešene utakmice u prolećnom delu šampionata i protiv SFS Borca. Dakle, i protiv Poljoprivrednika, sada 3-0 i ako kiksne Topličanin, povećat će se ta razlika još više u odnosu na drugoplasirani tim zone zapad. Za sada je, kažem, 5 bodova. Evo Vladimira Lisinca, svi već Trajal vide u srpskoj ligi, sa obzirom na izuzetno ozbiljne pripreme i sastav koji imaju igrači, odnosno tim iz Kruševca.
no treba zabeležiti još dosta pobjeda u prolećnom delu šampionata i negde kraje maja imaju veliku šansu za radost fudbaleri Trajala. Marko Popović. Slobodan udarac po proceni sudije Miloša Aleksića. Faul na centru, tačno nad fudbalerom sa brojem 3 u redovima Trajala Nikolom Miloševićem. Milan Nikolić. Odlična lopta za Majdevca, velika prilika za fudbalere Trajala, šansa i prolazi lopta Uroša Vesića. Nije bio sebičan Majdevac. Video je Vesića kako ulazi u peterac, u srce 16-terca golmana Bojana Šejića, ipak je bila nešto teža lopta za osmicu domaćih i prošle i njega i sve igrače, evo sada Predraga Vujovića, ponovo Boba Jovanović, Milan Nikolić. Milan Nikolić. Dupli pas, odlična kombinacija fudbalera Trajala, ipak ponovo tu ko bi drugi nego Marko Petrović, sud je, kažem, sud se nalazi taj beskompromisni fudbaler sa brojem 4 u redovima Kuršumlije, Nemanja Ratajac, smireno, lepo, do Lisinca, ovaj prema Nikoli Miloševiću. Nikola Milošević čeka Igora Petrovića, čeka i štopersku liniju da se priključi ovoj akciji. Tu je Predrag Vujović, Boba Jovanović, lepo kretanje špica Trajala, Boba Jovanović u današnjem meču. Nije imao sreće u prvom poluvremenu, njegov fantastičan udarac završio je na stativi. Stativa je spasila tada kod rezultata 0-0 tim iz Kuršumlije. Evo Bratimira Lukića. Lopta za devetku, za Uroša Pavićevića. Tu je i Igor Petrović, međutim prolazi Marko Popović. Odlična borbenost Vladimira Lisinca, izbačena lopta u aut i ona je kod Stefana Cvetkovića sa brojem 7, sada već i šestica Luka Milićević prema Nikoli Gajiću, Majdevac, Nikola Gajić, faul Nikole Gajića. Brži je mnogo Majdevac od Gajića, treba da iskoristi tu brzinu još više u odnosu na desnog beka gostiju, koji ne igra loše zaista, ali ima ispred sebe brzonogog Majdevca i teško mu je da ga čuva. Milan Nikolić, Boba Jovanović, okrenuo se Boba Jovanović, nema penala, iako je bilo sumnjivo, ništa nije dosudio Miloš Aleksić. Još jednom lopta za Bratimira Lukića, Marko Popović, ide Stefan Cvetković. Stefan Cvetković, Lisinac, Majdevac i Nikola Milošević do Milana Nikolića. Milan Nikolić ima potpuno na suprotnoj strani terena samog Uroša Vesića. Predrag Vujović. Oslobodili su se posle, da kažem, tog gola fudbaleri Trajala igraju lepše. Odmah nakon postignutog gola u 31. minutu, Uroš Vesić. Igraju lepše, igraju kreativnije, lepršavije na sredini terena, u zoni pripreme napada, mnogo lepše akcije, konkretnije, što je razumljivo. Otvorila se Kosanica, evo šanse za Igora Petrovića, ali lep klizeći start tamo Luke Milićevića. Sam je u zoni šuta Vujović, Nikola Milošević. I prolazi lopta sada Nemanju Milosavljevića. Na klupi za rezerve u redovima Trajala Braca Jovanović 12, 13 Stefan Todorović, 14 Jovan Jovanović, 15 Nikola Vujović, 16 Nenad Šljivić, 17 Vladimir Stojković i 18 Aleksa Andrejić. Vidim sa brojem 15 Nikolu Vujovića, rođenog brata kapitena Predraga Vujovića. Izuzetno je bio zapažen na pripremama Nikola Vujović, kao u ostalom i mnogi igrači Trajala.
ali evo sada prvi treba da uđe u igru Nikola Vujović. Nemanja Ratajac. Kakva greška Nemanja Ratajca sada. Velika prilika i gol. 3-1. Posle greške Nemanja Ratajca. Iskoristila je ekipa Kosanice ovu grešku golmana domaćih. Nije trebao da rizikuje uopšte Nemanja Ratajac. Ali eto, i to se dešava golmanima u, da kažem, zoni zapad, iskusnim golmanima. 3-1 za sastav Trajala, gol za Kosanicu postigao je Uroš Pavićević. Evo izmene sada u redovima domaćih, aplauz za Uroša Vesića, strelca dva gola u ovom meču, koga menja sa brojem 15 Nikola Vujović. Čuli ste, 3-1 je sada zatrajal, iz greške primljen gol, ali šta ćemo, takav je fudbal, branio je bez greške golman domaćih i desila se ta ponovo situacija da nije izbacio loptu na vreme iz svog šesnaesterca. On je, da kažem, eto, krivac, ali ispravić je Nemanja Ratajac, to sigurno profesionalac je. 3-1 je sada za trajal protiv Kosanice. Lopta za levu stranu za Žarka Nedeljkovića. Šansa i kolosalna prilika za 3-2. Eto pada koncentracije, tog psihološkog pada koga se sigurno pribojavaju u trajalu posle primljenog gola i još jednom su mogli da dođu do laganog pogotka fudbaleri Kosanice, ovoga puta strelac tog jedinog gola Uroš Pavićević promašio je zicer. 3-1, sreća za fudbalere Trajala. Nikola Milošević. Još jednom Džoni Milošević, Igor Petrović, dobro se ubacila šestica Trajala. Odličan centaršut Igora Petrovića, velika prilika. Drop kick koji je bio izuzetno neuspešan sada za Majdevca, ipak slobodan udarac možda za Trajal, sudija ništa ne pokazuje. Kontranapad gostići fudbalera, brzo osujećen Predrag Vujović. Džoni Milošević, odlična utakmica u Kruševcu i 4 gola u lepom fudbalskom meču, po vetrovitom vremenu, ali raspoloženi strelci. Evo, Džonija Miloševića, šansa, prolazi lopta Nikolu Vujovića. I širom Evrope, kada se igraju i mečevi iz zone zapad, igraju se kvalifikacione utakmice za svetski šampionat. Reprezentacija Srbije, kao što znate, pobedila je Gruziju sa 3-1, ponajviše ponovo zahvaljujući odličnom centarforu Mitroviću, evo Bobe Jovanovića, Nikola Vujović, dok gumari u omladinskoj selekciji, kažem, beleže sjajne rezultate, Trajal ozbiljno ide na prvu poziciju i ulazak u omladinsku ligu Srbije. Konkuriše za ulazak, tačnije, u omladinsku ligu Srbije, s obzirom da je prvi i da je u Vranju zabeležio pobjedu od 6-3. To su poleni trenera Dragana Tadića, nekadašnjeg centarfora Napretka. Pokušaj duplog pasa, neuspešan, Nemanja Cvetić u posjedu lopte. Što se tiče ostalih mečeva, iznenađenje juče u Belgiji, Belgija 1 i Grčka 1. Dva crvena kartona za fudbalere Grčke. Nekako su izjednačili Belgijanci u 89. minutu i naravno veliko iznenađenje predstavlja poraz Holandije od 2-0 od Bugarske u Bugarskoj. Francuska je nekako uspela da pobedi Luksemburg sa 3-1, a Portugalija lagano 3-0 sa Mađarskom u Portugaliji.
Švedska prekjuče dobila 4-0 Belorusiju i eto, to su ti najinteresantniji rezultati. Večeras Crna Gora igra protiv Poljske u Crnoj Gori. Nikola Vujović, Nikola Milošević, Boba Jovanović, on se svetski gradi i prekreše sada za devetku Trajala, start Marka Petrovića koji već ima jedan žuti karton i još jedan start pretpostavljam da bi to bio i crveni, sa obzirom i da je sada već mogu da ga dobije. Lepa prilika za bombardera u redovima Trajala za Predraga Vujovića. Skoro 15 minuta u drugom polu vremenu. Pored lopte Predrag Vujović, fudbaler Trajala. Odlično izveden slobodan udarac, sa malo više jačine lopta je prošla prečku golmana Šejića i završila u golautu. Ne smiju da se upuštaju gumari, iako 3-1 vode, imaju prednost od 2 gola, zna da bude to vrlo nezgodan rezultat, kao i u ostalom 2-0. Već jedan gol bi mnogo toga promenio i uneo neizvesnost u ovaj meč. Predrag Vujović, Milan Nikolić, Majdevac, Jovanović, Boba Jovanović, jak centar šut ipak. Miran period utakmice posle onog gola Kosanice i šanse Kosanice preko Uroša Pavićevića. Sada nešto mirniji period igre. Na sredini terena lopta kod osmice Aleksandra Milića. Gubi loptu Bratimir Lukić, Majdevac, Nikola Milošević, Milan Nikolić. Uspeo da proturi kroz noge loptu gostujućem fudbaleru. Dupli pas, Majdevac. Predrag Vujović, dobra reakcija sada Marka Popovića, lopta za fudbalera iz Kuršumlije. Na pripremama u Brzeću protiv istog protivnika četa Zorana Ristića zabeležila je pobedu od 4-0. Nikola Gvozdenović. Dvadeseti minut drugog poluvremena. Još 25 minuta do kraja utakmice, 4 gola u Kruševcu, u Lazarevom gradu. Fudbaleri Trajala vode protiv Kuršumlije, protiv Kosanice iz Kuršumlije sa 3-1, 2 gola postigao je Uroš Vesić, 1 Milan Nikolić, zatim iz Kuršumlije strelac devetka Uroš Pavićević. Posle gola imali su i kolosalnu šansu da smanji na 3-2, ali ostalo je bez promene rezultata. Nikola Milošević. Nemanja Cvetić. Milan Nikolić. Jovanović. Prekršaj još jedan. Marka Petrovića nad Bobom Jovanovićem. Nikola Vujović. Sada slobodan udarac za kapitena gostiju, koji posle onog žuta kartona ima dva starta, rizična dva starta, ipak nisu bila za crveni karton po proceni trenera, po proceni
glavnog arbitra Miloša Aleksića, po proceni trenera Aleksića sigurno ne. Izbačena lopta od strane Bojana Šejića. Mila Nikolić. Milićević. Milo Saljević. Majdevac. Još jednom Nikola Milošević. Mila Nikolić. Odlična lopta za Nikolu Vujovića. Prolazi Nikola Vujović. Mila Nikolić suviše indolentno prema golmanu gostiju. Igor Petrović. Nikola Milošević. Cvetić. Milo Saljević. Marko Petrović, ne može više ni on čovek. Nikola Vujović ulazi u sredinu. Dobar prolaz Nikole Vujovića. Predrag Vujović, ne uspeva kombinacija dva rođena brata. Kako samo oduzima loptu Predrag Vujović, napada zonu šuta. Evo prilike, Mila Nikolić, sjajna šansa. Boba Jovanović, zagradio se Jovanović i čini mi se da je bio 11-terac sada jer je stavio desnu ruku na rame Boba Jovanovića, gostujući igrač, i to tako jako da ga je kao Schwarzenegger uhvatio sa tom rukom. Međutim, sudija Miloš Aleksić opet nije reagovao. Trebao je Boba Jovanović možda i da padne. Traže ruku gostujući igrači, ruku petice Vladimira Lisinca. Opasan rezultat, 3-1 u slučaju da bude 3-2. Boga mi, bit će totalna neizvesnost ovako. Izmena, još jedna izmena u redovima fudbalskog kluba Trajala. Nikola Vujović. Milošević. Igor Petrović. Boba Jovanović. Namešta se prema golmanu Šejiću, gleda Šejića. Nikola Vujović. Sjajna lopta Milana Nikolića prema Nemanji Milosavljeviću. Loš centaršut. Ipak završava lopta kod Igora Petrovića. Mila Nikolić. I još jednom korner, opet Marko Petrović. Dobro ubačena lopta. Sprema se da u igru uđe Vladimir Stojković sa brojem 17. Izuzetno je bio zapažen Stojković i na pripremama, naravno, i zato mu ukazuje trener Ristić šansu. I trenutno je pauza zbog toga što se jedan igrač gostiju požalio na povredu sa brojem 6. U pitanju je Luka Milićević. Evo i predah za desetku za Marka Popovića. Inače, delegat ovog meča doputovao iz Jagodine, to je Vasić Saša. Evo izmene, izlazi Milan Lane Nikolić, strelac onog prelepog pogotka iz prvog poluvremena. Aplauzi za Milana Nikolića, ulazi Vladimir Stojković. Izmena u redovima Trajala, izlazi strelac drugog gola, Milan Lane Nikolić, a umesto njega u igru ulazi sa brojem 17, Vladimir Stojković.
Nikola Milošević. Vladimir Lisinac. Petrović. Nikola Milošević, Igor Petrović, Boba Jovanović. Kako se samo krenuo Boba Jovanović i sve školski uradio, ipak neće ga gol danas. Preko gola, preko prečke golmana Bojana Šeća, lopta je završila u gol autu. Možda je mogao da bude malo i nesebičan u ovom trenutku, da odradi pas na desnu stranu, kratko do svojih saigrača, ali ne treba mu zameriti, sve školski uradio Slobodan Jovanović i nije lopta ponovo htela u golu. Nikola Gajić. Nemanja Ratajac. Predrag Vujović. Lisinac. Još jednom do Nemanje Cvetića. Kapiten Predrag Vujović. Lisinac. Nikola Vujović. Predrag Vujović i Nikola Vujović veoma zapaženi. Pogledajte kako prolazi Nikola Vujović i u završnom pasu ponovo žuri. Nije imao situaciju laganiju nego da doda loptu do Majdevca, ipak on to nije učinio. Ali sve je odlično odradio Nikola Vujović, eto, sem tog završnog pasa koji je falio. Kakva greška sada tamo futbalera Kosanice, nije iskoristio Majdevac. Evo, još jednom presinga futbalera Trajala. Odlično su se snašli igrači Kosanice. Uroš Pavićević, strelac jedinog gola, vraćena lopta do Luke Milićevića. Vidimo sa brojem 13 u redovima gostiju i Filipa Vukašinovića. Igor Petrović. Predrag Vujović. Jovanović. Tu je Marko Petrović. Boba Jovanović i Marko Petrović. Slobodan udarac za fudbalere u plavim dresovima. Evo, mladog sudije iz Paraćina Miloša Aleksića. Dolazi kod fudbalera sa brojem 13 Filipa Vukašinovića, koji menja sedmicu Stefana Cvetkovića. Izmena u timu iz Kuršumlije, u timu Kosanice, umesto igrača sa brojem 7 Stefana Cvetkovića, u igri je igrač sa brojem 13 Filip Vukašinović. Vladimir Lisinac, pa onda Vladimir Stojković. Kontranapad, Nemanja Majdevac, otvara se Nemanja Milosavljević. Ide Nemanja Majdevac, odlično, sada kao brzi voz po desnoj strani. Nemanja Milosavljević, šansa je to. Opet loš centar šut po desnoj strani, ali ipak korner za domaće. Opet loš centar šut. Nikako da se taj završni pas, odnosno centar šut, realizuje na bolji način, bar u drugom poluvremenu. U prvom poluvremenu videli smo izuzetno opasne akcije Trajala u poslednjih 15 minuta, koje su i rezultirale sa tri gola, sa tri prelepa gola, dva Uroša Vesića i jedan gol Milana Nikolića Remek, dela od četvorke domaćih.
odlično izveden udarac sa ugla, sada konačno Boba Jovanović, da li je bio 11-terac? Trebao bi da obrati sudije iz Paraćina pažnju na ovo povlačenje igrača u plavim dresovima, što za rame, što malo u predelu ramenog pojasa i leđnih mišića, gde igrač koji ima loptu sigurno nije u stanju da održi ravnotežu na nogama. Dve diskutabilne odluke, a mi se sada pripremamo da vidimo još jednu izmenu, jer se u redovima Trajala sprema da uđe mladi, talentovani Stefan Todorović, nekada i jedan od najmlađih prvotimaca Napretka, prošao celu kompletnu omladinsku školu tima iz Kruševca, ekipe Napretka. Dakle, Stefan Todorović koji može odlično da odigra sigurno na više pozicije u odbrambenoj liniji i na bočnoj bekovskoj poziciji i na poziciji štopera. Vladimir Stojković gubi loptu, oduzima mu je Luka Milićević. Tu je Uroš Pavićević. Pokušaj centar šuta, izblokiranje, lopta u korneru i pripašće timu iz Kuršumlije. Umesto Nemanje Majdevca, igrača sa brojem 7, u igru će ući Stefan Todorović sa brojem 13. Izmena u redovima Trajala, umesto Nemanje Majdevca sa brojem 7, u igru ulazi sa brojem 13 Stefan Todorović. Čuli ste i oficijalnog spikera, naravno. Evo sada golmana Nemanje Ratajca, sigurnog Nemanje Ratajca u ovoj situaciji. Kažem, umesto Nemanje Medevca u igri je Stefan Todorović. Evo lopte za Nemanju Milosavljevića. Boba Jovanović, Nikola Milošević. Dobra kombinacija fudbalera Trajala. Stefan Todorović, za malo da pronađe Bobu Jovanovića, Uroš Pavićević. Lisinac, Vujović, Boba Jovanović, Džoni Milošević, pa Nemanja Milosavljević. Stefan Todorović. Prolazi Stefan Todorović, odlično prolazi Stefan Todorović. Dobra prilika i bit će ponovo lopta za Stefana Todorovića, ima šansu za centar šut. Lažnjak Stefana Todorovića, vraćena lopta do Nemanje Milosavljevića. U zoni šuta Nikola Milošević, još jednom Stefan Todorović, korner za domaće. Igor Petrović. Nikola Vujović. Boba Jovanović. Milošević. Još jednom Boba Jovanović. Gubi loptu, oduzima mu je Marko Petrović. Milićević. Loš pas Milićevića, lopta pripada Nemanji Ratajcu. 36. minut drugog poluvremena, Trajal 3, Kosanica 1, lopta za Lisinca. Stojković. Milošević. Igor Petrović, Nemanja Cvetić. Vladimir Stojković. Lisinac, Boba Jovanović, Nikola Vujović, Igor Petrović. Ovog trenutka i izmena, još jedna izmena u redovima tima iz Kuršumlije.
sa brojem 6 izaći će igrač Luka Milićević, a zamenit će ga sa brojem 16 Žarko Nedeljković. Izmena u timu iz Kuršumlije, u timu Kosanice. Luka Milićević je izašao iz igre sa brojem 6, a zamenio ga sa brojem 16 Žarko Nedeljković. Igor Petrović. Džoni Milošević. Teška pozicija za Nikolu Miloševića. Uspeva nekako da prođe. Evo Nikole Vujovića. Dobar dribling Nikole Vujovića i korner za Trajal. Igor Petrović ide na poziciju sada Vladimira Lisinca, koji može dobro da zapreti iz ovih kornera. Tamo i Nemanja Cvetić i Vladimir Stojković. Ide Džoni Milošević, nije uspeo da podigne loptu onako kako je želeo i ona završava u golautu. Polako idemo ka samom finišu ovog meča, ove utakmice. 82. treći minut meča, sudija Miloš Aleksić. Možda će ga produžiti jedno 2-3 minuta s obzirom na izmene. Evo Stefana Todorovića. Vladimir Stojković ne dolazi do lopte. Tu je Bratimir Lukić. Bratimir Lukić izbacuje loptu u aut. Lisinac. Nikola Vujović se bori kao lav, sada Vladimir Stojković čeka loptu, ide Nikola Vujović, Boba Jovanović, teška pozicija za Bobu Jovanovića, sjajna povratna lopta, Nikola Vujović, pušta Stefan Todorović do Nemanje Milosavljevića, dobro podignuta lopta, velika prilika i sada već je teža situacija. Igor Petrović i slobodan udarac za tim iz Kuršumlije. Hteli su da se ušetaju u gol fudbaleri Trajala, imali su mnogo, mnogo konkretnije rešenje već u samom početku ove akcije. Kada je Stefan Todorović propustio loptu do Nemanje Milosavljevića, ovaj prebacio do Nikole Vujovića, Nikola Vujović je mogao da reši možda i direktnim udarcem glavom ili posle njegove povratne lopte da je odmah upućen udarac. Komplikovali su fudbaleri Trajala u toj akciji, ostalo je 3-1, Nemanja Ratajac. Gajić. Cvetić. Aleksandar Milić. Bratimir Lukić. Marko Petrović. Boba Jovanović. Kakav prolaz Boba Jovanovića. Sada velika prilika za fudbalere Trajala. Šta će uraditi Boba Jovanović? Nije uspeo da pronađe sada opet završni pas. Nije uspeo da pronađe Nikolu Miloševića, ali sve fenomenalno uradio Slobodan Jovanović. Izbjegao start četvorke kapitena gostiju Marka Petrovića i onda kada je trebao lakše samo da doda loptu do trojke svog tima, do naravno Nikole Miloševića, on je to uradio sa taj završni pas i propala je prilika. Stefan Todorović, slobodan udarac, prilika za karton, za žuti karton
Bratimir Lukić dobija ga zasluženo posle starta nad Stefanom Todorovićem. Čuli ste šta je sada rekao trener gostiju, neverovatno da ga pusti jednostavno da ide tamo gde ne bi trebao da ide, ali to nije naše da komentarišemo i velika prilika za fudbalere Trajala da povećaju prednost preko Nikole Vujovića. Opasni su gumari u ovim pozicijama. Moglo je biti i mnogo opasnije da je Stefan Todorović pušten od strane Bratimira Lukića koji je dobio žuti karton da prođe. Nikola Vujović, prilika, rekao sam vam, 4 gola u mreži golmana Kosanice. Vladimir Stojković. Za fudbalere Trajala strelac je Vladimir Stojković. Vladimir Stojković, igrač sa brojem 17. Greška fudbalera Kosanice, pogrešio je Milić. Tu je Nikola Milošević, pa onda Stefan Todorović. Prolazi odlično Stefan Todorović po desnoj strani. Još jedan prekršaj nad Stefanom Todorovićem. Ne štede ga gostujući igrači, neuhvatljiv je po desnoj strani. Igrač Trajala, otkako je ušao, pravi velike probleme timu Iskru Šumlije. Boba Jovanović, gledajte kako se gradi Boba Jovanović. Vladimir Stojković, Nikola Milošević, dobra prilika za Trajal, opet je tu kapiten Marko Petrović. Drži pola odbrane čovek u ovom meču, sigurno. Vladimir Stojković, Nemanja Cvetić, Todorović, bio u teškoj poziciji Todorović, Filip Vukašinović gubi loptu, Predrag Vujović, faul nad Vujovićem. Još 3-4 minuta do kraja utakmice, možda i 5 sa produžetkom od strane sudije Miloša Aleksića, vidjet ćemo. Nikola Milošević, Nikola Vujović, Boba Jovanović, pokušaj kombinacije sa Vujovićem. Izbačena lopta sada od strane Filipa Vukašinovića. Nemanja Milosavljević. Lepo se zagradio Milosavljević. Stefan Todorović. Milosavljević. Gajić. Igor Petrović čeka loptu, ali je Džoni Milošević odvukao skroz tamo desno. Previše možda solirao sada u ovoj akciji Trajala. Evo Stefana Todorovića, Predrag Vujović, konačno i Igor Petrović. Vladimir Stojković. Odlična lopta Petrovića za Vujovića. Boba Jovanović, dupli pas sa Predragom Vujovićem, nije uspo za malo. Još jednom Igor Petrović se odlično namestio. Nikola Vujović. Vladimir Stojković. Šansa za Vladimira Stojkovića i nema pogotka. Reakcija golmana Bojana Šeića, koji nije bio baš ugrožen na ozbiljan način sada. Izblokiran je bio udarac
strelca četvrtog gola Vladimira Stojkovića. Nemanja Cvetić, Milo Saljević, svakog trenutka, da kažemo, očekujemo i kraj utakmice, kraj jedne lepe utakmice u Lazarevom gradu ovog 26. marta, po vetrovitom vremenu, ali 5 golova, 4 u mreži tima iz Kuršumlije, 1 u mreži golmana Trajala, Nemanje Ratajca. Strelci za Trajal u ovom meču bili su 2 Uroš Vesić gola, 1 Milan Nikolić i 1 Vladimir Stojković. Gol za goste postigo je Uroš Pavićević. Poštovani gledoci, nadam se da ste uživali u ovom meču, videli smo 5 golova. Ja vas pozdravljam i naravno predlažem vam da i dalje ostanete uz Televiziju Plus.